Pozdrav svima. Ovo je naša druga video recenzija u HD rezoluciji snimana Sony Ericsson Vivo s telefonom. Danas na testu imamo HTC HD Mini, novi smartfon iz HTC-a sa Windows Mobile operativnim sustavom, inače predstavljen u drugom mjesecu 2010. godine. Uređaj je stigao kao HTC-ov prototip, stoga pakiranje samo nije brendirano i u pakiranju dolazi standardno ono što dolazi kod svih HTC-ovih uređaja. USB, punjač, znači sve što ste vidjeli kod HTC Legenda, Desira i drugih HTC-ovih smartfonova. Što se tiče hardvera, HTC je u HD Mini ugradio isti hardver kao i u HTC Legend. Znači Qualcomm procesor od 600 MHz, 384 MB radne memorije, ekran dijagonale 3,2 inča i rezolucije 320x480 piksela. Što se tiče same tehnologije i razlike između ovog uređaja i HTC Legenda, obzirom da su istog relativno cjenovnog ranga samo različitog operativnog sustava, je što HD Mini ima ekran TFT tehnologije, također kapacitivni, dok Legend ima AMOLED. Također, HTC Legend ima kameru od 5 megapiksela i LED bljeskalicu s autofokusom, dok HD Mini ima samo kameru od 5 megapiksela bez LED bljeskalice, također s autofokusom. Dizajn uređaja je vrlo lijep. Za razliku od Legenda koji je aluminijski, ovo je čvrsta i kvalitetna plastika koja je gumirana i dobro leži u ruci. Prednjom stranom dominira cijela glatka površina, znači samog ekrana i touch tipki. I uređaj zbilja dimenzija vrlo malih, jednostavno 100 mm visine i 110 grama je po nama vrlo pocket friendly. Evo za usporedbu Xperia X10 koja je recimo dimenzija ko HD veliki, znači HD2, vidi se da je zbilja velika. Što se tiče samih hardverskih tipaka, nema ih baš puno. S gornje strane tu je tipka za paljenje i gašenje uređaja, te 3,5 mm audio utor. S donje strane USB port koji nažalost nije zaštićen. S lijeve strane su tipke za pojačavanje i stišavanje glazbe. S desne strane nema ničega. Po nama tu bi bilo dobro da je došla tipka za pozivanje kamere. S donje strane su touch tipke koje rade vrlo kvalitetno. Tipka za pozivanje, home tipka, tipka za pozivanje Windows Mobile OS-a, odnosno menija, i back button, vrlo bitan za Windows Mobile operativni sustav, te tipka za prekid poziva. Da ne duljimo previše jer smo dosta recenzirali o samim Windows Mobile operativnom sustavu. Ono što još ćemo reći je autonomija uređaja je impresivna, odnosno 2 dana relativno intenzivnog korištenja, a čak 3 dana ukoliko ga stvarno manje koristite. Naravno, HTC ne bi išao bez svog poznatog HTC Sense sučelja koji radi vrlo dobro. 600 MHz procesor mislili smo da će biti dosta slab, no zapravo nije. Znači on radi vrlo brzo, vrlo kvalitetno, implementacija Twittera je prisutna. Što se tiče ostalih značajki, znači tu je i wireless, i 3G, i HSDPA, znači sve ovo što je danas već standard, i geotagging, i GPS. Sam GPS radi dosta brzo, znači assisted GPS je te kad smo downloadirali podatke o našoj poziciji i GPS-ovima, potrebno spajanje bilo od nekakvih 40 sekundi. Još jedna zanimljiva značajka ovog uređaja je što on ima mogućnost, sad ćemo vam evo pokazati, znači ima mogućnost Wi-Fi routera, što je vrlo korisna stvar, jer primjerice spojite se vi na svoju 3G mrežu, ukoliko imate neku podatkovnu tarifu, i uređaj, primjerice tu Sony Ericsson Xperia, se može putem wirelessa spojiti na vaš uređaj i preko tog uređaja ići na internet. Po nama vrlo dobar feature od HTC-a. Ostalo što imamo prilike vidjeti je već, kažemo, standardno. Nažalost, ovaj HTC Confidential je cijelo vrijeme prisutan ovdje, zato što se radi o prototipu i naravno u finalnoj verziji toga nema. Što još reći? Pa, Windows Mobile 6.5 sustav, recimo da je već i pomalo zastario i teško da se može boriti sa trenutnim konkurentima poput
Android operativnog sustava i novih Symbiana, no onima tradicionalistima će biti vrlo dobar. Implementacija i Outlooka i samog Microsoft Office-a je vrlo dobra. Tu je i Messenger, tipkanje, to je vjerojatno svima bitno, obzirom da je manji ekran. Potrebno je neko vrijeme se naviknuti na tipke, no samo tipkanje ide vrlo dobro obzirom da je zbilja ekran kvalitetno napravljen, kapacitivni ekran je odradio svoju priču, stoga radi vrlo dobro. Evo, prilazimo pomalo kraju. Druženje sa HDMinijem je bilo vrlo dobro. Za nekakvih 3500 ili 3800 kuna koja je cijena, još ne znamo koja će cijena biti kod operatera, po nama je vrlo dobar, no opet s druge strane morate uzeti u obzir da za tu cijenu možete dobiti popularne Android smartfone poput Samsunga Galaxy-a, poput HTC Legenda, poput Xperia, naravno Xperia isto mini varijante i mini Pro, stoga sumnjamo da će ovaj uređaj imati nekakvu značajnu tržišnu vrijednost. Također to nam mora govoriti da HTC nije nekakvu posebnu najavu radi ovog uređaja. Eto, više će biti naravno na www.mobileplace.info, možete nas pratiti na Twitteru i na Facebooku i to je to. Pozdrav!